7. abra dolazimo iz Zagreba, sviramo nekih pola godine i sviramo uglavnom metal žanrove i punk. Ja sam Emil Sinković, sviram gitaru i vokal. Ja sam Robert Koster, sviram bubnjeve. Ja sam Fran Horvat, sviram bas, gitaru i vokal. Ja sam Patrik Stupar i sviram gitaru. Tražili smo ime benda i nismo slušali na satu uopće koji inače. I na satu geografije, dok je profesor pričao, jedna riječ je upala meni u uho i to naravno krivo sam već čuo jer opet nisam pazio na satu. I ja sam čuo Gabra, inače Gabro. Meni se svidjela reći Gabra, zato se zovemo Gabra. Gabro je niži sloj zemlje, osušene magmatske stijene i mi smo samo stavili A na kraju jer je zvučnije. Mi se vidimo u 13. gimnaziju i našli smo se na glazbenoj radionici koju vodi naša profesorica glazbenog. Došli smo, Robert i ja, Franu prvi put, rekli, hoš s nama svirat u garaži. Reklo, može, i onda smo još našli Patrik koji ide zajedno s Franom u razred. I onda su krenuli svirat svi zajedno. Pjesma nastaje tako što neko smisli ili riff ili neku melodiju ili lirikse i onda po tome gradimo neku pjesmu. Ali većina nastaje doma i to je to. Ja slušam metal i punk, slušam Slipknot i Exploited. Slušam heavy metal, punk, rock, blues, jazz, klasičnu glazbu, najdraži band mi je Mastodon. Slušam slične stvari koje Fran, samo mi se, draži su mi bendovi Slipknot i Gojira. Slušam progressive rock, metal, punk, a najdraži band mi je Dream Theater. Činjenica da većina naših vršnjaka sluša narodnjake i cajke nas rastužuje i htjeli bi promijeniti to i zato pokušat ćemo kroz svoju glazbu inspirirati ljude da se obrazuju. Jedan znanstvenik, zaboravio sam iskreno kako se zove, je napravio ispitivanje na temelju toga kako određeni žanrovi glazbe utječu na vodu. I uzeo je vodu sa najčišćih izvora na planeti, jedna je podzemna voda iz piramida u Bosni, jedna je ima i sa Himalaje, od svuku gdje uzima vodu. I pustio je da voda reagira na glazbu i na cajke je recimo voda je postala ekstremno masna. Znači počela se masti, skupljati, skušavati. Počela je gubiti svoju teksturu. Zupravar, mi osobno pripremamo apsolutni nered i mayhem.